Postojanje stvarnih problema u našem životu nije ništa nenormalno jer se svi suočavamo s njima. Veći problem može biti kako reagiramo na njih. Dopuštamo li strahu i zabrinutosti da nas vladaju? Strah u nama dokazuje nevjeru u Božju providnost. Što Bog želi da imamo na umu kada se bojimo? Ovo su 10 Božjih odgovora na strah. Bog je uvijek prisutan. Ne boj se jer ja sam s tobom. Ne obaziri se plaho jer ja sam Bog tvoj. Ja te krijepim i pomažem ti, podupirem te pobjedničkom desnicom. Bog čuje tvoje molitve. Tražio sam Jahvu i on me usliša. Izbavi me od straha svakoga. Ne budite zabrinuti ni za što, nego u svemu molitvom i prošnjom sa zahvaljivanjem očitujte svoje molbe Bogu. I mir Božji koji je iznad svakog razuma čuvat će srca vaša i vaše misli u Kristu Isusu. Bog se brine o tebi. Povjeri Jahvi svu svoju brigu i on će te pokrijepiti. Neće dati da ikada posrne pravednik. A vama su i vlasci na glavi sve izbrojene. Ne bojte se dakle, vrijedniji ste nego mnogo vrabaca. Bogu su poznate tvoje potrebe. Nemojte dakle zabrinuto govoriti što ćemo jesti ili što ćemo piti ili u što ćemo se obući, da sve to pogani ičtu. Zna Otac vaš nebeski da vam je sve to potrebno. Tražite stoga najprije kraljevstvo i pravednost njegovu, a sve će vam se ostalo dodati. Ne budite dakle zabrinuti za sutra, sutra će se samo brinuti za se. Dosta je svakom danu zla njegova. Duh Sveti posreduje za vas. Mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Dajem vam ga, ali ne kao što svijet daje. Neka se ne uznemiruje vaše srce i neka se ne straši. Strah nije od Boga, jer nije nam Bog dao duha bojažljivosti, nego snage, ljubavi i razbora. Ljubav prema Bogu izgoni svaki strah. Straha u ljubavi nema, nego savršena ljubav izgoni strah. Jer strah je muka i tko se boji nije savršen u ljubavi. Bog je jači od tvog straha. U Jahvu se uzdam i neću se bojati. Što mi može učiniti čovjek? Pouzdanje u Boga tjera svaki strah. Nek se raduju svi što se utječu tebi. Neka kliču svi dovijeka, štiti ih i nek se vesele u tebi koji ljube ime tvoje. Bog drži sve pod kontrolom. A čućete za ratove i za glasove o ratovima. Pazite, ne uznemirujte se. Doista treba da se to dogodi, ali to još nije svršetak. Božja riječ uistinu liječi naš strah, zar ne?